U to se vrijeme opet okupi veliko mnoštvo, a ljudi nisu imali što jesti. Isus pozove učenike te im reče: žao mi je tih ljudi. Već su 3 dana ovdje sa mnom i više nemaju što jesti. Ako ih pošaljem gladne kućama, klonuće na putu. Neki su došli iz daleka. Pa kako da im u ovoj pustoši nabavimo dovoljno hrane? Upitaju učenici. Koliko kruhova imate? Upita ih. 7, odgovore. Na to on reče mnoštvu da posjeda po zemlji. Zatim uzme 7 kruhova, zahvali za njih Bogu, razlomi ih na komade i dade svojim učenicima. A učenici ih podijele mnoštvu. Nađe se i nekoliko ribica. Isus ih blagoslovi, pa reče učenicima da i njih podijele. Svi se nasitiše, a zatim pokupe 7 košara preostale hrane. Ondje je bilo oko 4000 muškaraca. Pošto su jeli, on ih otpusti kući. Odmah zatim uđe s učenicima u lađu i doplovi u okolicu Dalmanute. Kad farizeji doznaju da je stigao, dođu s njime raspravljati. Tražili su od njega da im pokaže znak s neba, kao potvrdu. Kad je to čuo, on uzdahne i reče: zašto ovaj naraštaj neprestano traži znakove? Zaista vam kažem, ovaj ih naraštaj neće dobiti. Zatim se vrati u lađicu, ostavi ih i preplovi na drugu stranu jezera. No učenici su zaboravili ponijeti hrane prije polaska, te su sa sobom u lađi imali samo 1 kruh. Isus ih strogo opomene: čuvajte se farizejskoga kvasca i kvasca kralja Heroda. Nemamo kruha, govorili su međusobno, jer mišljahu da im je zato to rekao. Isus je čuo o čemu govore, pa reče: zašto govorite o tomu da nemate kruha? Zar još niste razumjeli? Zar ne shvaćate? Zar su vam srca tako otvrdnula? Imate oči, a ne vidite. Imate uši, a ne čujete. Zar ništa ne možete upamtiti? A onih 5000 muškaraca koje sam nahranio razlomivši 5 kruhova, koliko ste punih košara ostataka skupili nakon toga? 12, odgovore. A koliko je košara hrane preostalo kad sam razlomio 7 kruhova i njime nahranio 4000 muškaraca? 7 punih košara, rekoše. Pa zar još ne razumijete? Upita ih. Kad stignu u Becajdu, dovedu mu slijepca i zamole ga da ga dotakne i iscijeli. Isus uzme slijepca za ruku i povede ga izvan sela. Pljune mu u oči, te na njih položi ruke. Vidiš li što? Upita ga. Čovjek podiže pogled. Vidim ljude, reče, ali nejasno, poput stabala koja hodaju. Tada mu Isus ponovno stavi ruke na oči. I čovjeku se taj put posve vrati vid, tako da je vidio sasvim jasno. Isus ga pošalje kući. Ne svraćaj putem u selo, reče mu. Isus i njegovi učenici odu iz Galileje u sela Filipove Cezareje. On ih putem upita: što ljudi kažu, tko sam ja? Neki kažu da si Ivan Krstitelj, odgovore učenici. Drugi kažu da si Ilija,
a treći da si jedan od proroka. Tada ih upita, a za koga me vi držite? Petar odgovori, ti si Krist. Isus im zabrani da ikome o njemu govore. Zatim im počne objašnjavati kako će on, sin čovječi, morati mnogo pretrpjeti od starješina, svećeničkih poglavara i pismoznanaca koji će ga odbaciti, te da će biti ubijen i nakon 3 dana uskrsnuti. Govorio im je o tome posve otvoreno. Petar ga na to povede na stranu i počne ga od toga odgovarati. Isus se okrene, pogleda učenike, te strogo ukori Petra. Odstupi od mene, Sotono, jer ti ne razumiješ na Božji način, nego ljudski. Tada pozove učenike i mnoštvo da priđu i slušaju. Zatim im reče, želi li tko biti mojim sljedbenikom? Neka se odrekne samoga sebe, neka uzme svoj križ i neka ide za mnom. Jer tko god želi sačuvati svoj život, izgubit će ga, a tko dade svoj život za mene i za radosnu vijest, imat će istinski život. Kakva ti je korist ako stekneš sav svijet, a izgubiš vječni život? Što se može mjeriti s vrijednošću života? Posrami li se tko mene i mojih riječi pred ovim preljubničkim i grešnim naraštajem, njega će se i sin čovječi posramiti kada dođe u svojoj i očevoj slavi i u slavi svetih anđela.